Na oko 570.000 hektara površine pod pšenicom u Srbiji očekuje se rod od oko 2,7 miliona tona, što će omogućiti dovoljno pšenice za domaće potrebe, ali i obezbediti oko milion tona za izvoz, rekao je potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević na jučerašnjem otvaranju tradicionalne manifestacije Žetveni dan održane u Čurugu. Pokrajinska vlada je posvećena agraru, to govore i brojke, više od 20 milijardi dinara smo u prethodnih tri godine iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine uložili direktno u subvencionisanje poljoprivrede, mnogo više sredstava indirektno, oko 65 miliona evra su vredne investicije u sistem vodoprivrede, u kanalsku mrežu, u poboljšanje kapaciteta kanalske mreže. Time se stvaraju uslovi da nove površine, novi hektari budu pod sistemima za navodnjavanje. Konkretno nekih 107.000 hektara će kroz ove investicije biti stavljeno pod sisteme za navodnjavanje. Stručna služba Zadružnog saveza Vojvodine i ove godine uradila je kalkulaciju troškova proizvodnje pšenice za rod 2018-2019. Kalkulacije kažu da je proizvodnja, da su troškovi 98.980 dinara, znači na bazi nekog prinosa, a ubeđeni smo da će prinos ipak biti niži od 5 tona, cena, znači na bazi prinosa od 5 tona po hektaru, cena pšenice bi trebala da bude bez akumulacije 19 dinara i 21 para, sa 10% neke akumulacije bi trebala da bude 21 dinara i 20 para. Prinos sigurno neće biti na nivou ranijih godina, ali pšenica će biti dovoljno. Ono što je također bitno, ponovit ću, za sve zemljoradnike, za sve zadrugare, proizvođače pšenice, ako imaju finansijsku mogućnost, koji imaju finansijsku kondiciju, nek sačekaju, nek pšenicu lageraju, jer imamo pouzdane podatke da prelaznih zaliha pšenice nema, da su silosi prazni i da se čeka novi rod pšenice. Po katastarskom jutru čuruški paori očekuju prinos od 2,5 do 3 tone. Pšenicu će, kažu, skinuti do kraja ove nedelje. Što se tiče kvaliteta, on će pratiti prinos. Hektolitri se kreće negde u prosjeku od 72 kg pa tu negde do 76-78. Znači to je neki, kažem, ajde nešto manje od onog prosjeka. To su doduše prve pšenice skinute, možda će u narednim danima se to stanje popraviti kao što to uvijek ide, ali mi se tome nadamo, ali ovo su neke prve informacije sa terena koje mi imamo. Mile Vukoman, poljoprivredni proizvođač iz Čuruga, prekjuče je završio žetvu pšenice. Kaže da je kvalitet zadovoljavajući i da sada paori očekuju odgovarajuću cenu za svoj rad. Mi imamo solidan prinos, sad očekujemo na onim na kome je potez da nam daju neku cenu odgovarajuću. Pa ja očekujem najmanje 22 dinara da bi mi zaradili nešto, jer ja sam radio kalkulaciju gde mi imamo troškove na 20 dinara. Znači da imamo neki prinos od 6 tona po hektaru, što je za ovu godinu sasvim zadovoljavajući prinos, znači 20 dinara. I mi samo tražimo 10% zarade. Samo mi recite, da li neko radi na nas za 10%? Eto, mi tražimo tih 10% da dobijemo više i mi bi bili zadovoljni. Predsjednik Privredne komore Vojvodine Boško Vučurević rekao je da se u Vojvodini ove godine očekuje rod pšenice od 1,5 miliona tona, te da je u prvih 5 mjeseci 2019. izvezeno oko 120 tona pšenice. Izvoz se dalje nastavlja i zavisit će od tržišnih viškova u ovoj godini.